Njihov dugogodišnji san da imaju svoje imanje na kojem će da gaje Dunju postao je biznis. Džakovi Dunja, nabranih u voćnjaku koji se prostire na 25 ari sa 240 stabala, podstakli su bračni par iz Surduka da krenu s proizvodnjom džema, slatkog i kompota od ove voćke, kao i džema od kajsije. Zato im je bilo potrebno da opreme objekat za preradu voća i kupe pasterizator, duplikator, mlin i sudoper. Iznos kredita je 1.800.000 neki dinar, slagaću vas. Međutim, od toga je 30% bespovratno i to ostaje eto nama, a vraća se ostatak, 70% se vraća na 4 godine, jedna godina je grace period, kamata 3%. Fond za razvoj Republike Srbije pruža mogućnost korišćenja start-up kredita namenjenih početnicima u biznisu ili onima koji su svoje poslovanje započeli tokom prošle i ove godine, a visina kredita kreće se od 400.000 do 6 miliona dinara. Rok otplate je do 5 godina. Kredit se ne vraća svakog meseca, nego kvartalno svaka 3 meseca i kamatna stopa je, za razliku od prošle i pretprošle godine, smanjena i ona je sad 2%, ne mesečno, nego na godišnjem nivou. Ovo su namenski krediti za kupovinu mašina, alata. To može da bude novo, može da bude polovno, ali samo do 5 godina starosti. Može adaptacija, sanacija, rekonstrukcija poslovnog prostora, može od tog investicionog novčanog ulaganja 20% trajnih obrtnih sredstava ili ti repromaterijal. Startup krediti koji je početnicima u biznisu s početka priče omogućio da njihovi proizvodi za svega nekoliko meseci budu dostupni na tržištu u Beogradu i Novom Sadu, kao i u objektima velikog trgovinskog lanca u Sremu, jedan je od programa Ministarstva privrede koji se realizuje u okviru mere podsticanja razvoja preduzetništva.